Hotele u Srbiji napustilo je oko 6300 radnika. Moraće da uvoze radnu snagu, a trenutno imaju malo gostiju, kažu u Udruženju hotelsko-ugostiteljske privrede Srbije. To udruženje je najavilo da će od vlade tražiti novu državnu pomoć za hotele, jer njihova popunjenost nije bolja ni na destinacijama poput Vrnjačke banje ili Zlatibora. Tražit ćemo pomoć za prvih 5 meseci ove godine u istom iznosu koji su hoteli dobili prošle i ove godine, odnosno 350 evra po ležaju i 150 evra po sobi, rekao je direktor Udruženja hotelsko-ugostiteljske privrede Srbije Georgi Genov. On objašnjava da će se od vlade Srbije zatražiti nastavak pomoći za hotele čiji je promet manji od 30% u odnosu na period pre pandemije. Usvajanjem zakona o energetskoj efikasnosti i racionalnoj upotrebi energije, ministarka rudarstva i energetike Zorana Mihajlović najavila je da će za desetak dana početi potpisivanje ugovora sa lokalnim zajednicama u cilju povećanja energetske efikasnosti u individualnim domaćinstvima. Pirot je više nego spreman dočekao mere resornog ministarstva koje će svojim sredstvima delimično pomoći lokalne samouprave s obzirom na to da je iz budžeta Pirot već opredelio 5 miliona dinara za podizanje energetske efikasnosti u individualnim domaćinstvima. Tri hiljade stanova prodato je u kompleksu Beograd na vodi. U tom naselju do sada su završene 4 stambene zgrade, dok će do kraja godine biti završeno još toliko i useljeno oko 1700 stanova. Pored toga izgrađeno je oko 6 km saobraćajnica, a u planu je još 8 km. U sve što je do sada izgrađeno i za radove planirane do kraja godine, uloženo je ukupno 1,2 milijarde evra. Dinar prema evru vredi približno isto kao u četvrtak i zvanični srednji kurs iznosi 117,57 dinara za evro, objavila je Narodna banka Srbije. Od početka pandemije koronavirusa u Evropskoj uniji je ustanovljeno na milione falsifikovanih ili neispravnih proizvoda zdravstvene zaštite. S tim u vezi identifikovano je i 1150 osumnjičenih trgovaca falsifikovanim ili proizvodima sa greškom. Od marta prošle godine suočeni smo sa rastućim brojem falsifikovanih loših i nebezbednih proizvoda. Na šta je OLAF reagovao, objasnio generalni direktor agencije Vila Itala. Ti proizvodi najčešće dolaze iz trećih država. Mnoga preduzeća su oportunistički ušla u posao u pokušaju da profitiraju od pandemije, bez ikakvog iskustva u toj oblasti, kritikovao je on.